zaštitnu formaciju Dijamant. To ćemo uskoro i vidjeti. Dakle, vozila stižu. Javna ličnost izlazi iz svog vozila. Eto, to su ti agenti. Jedan od pratilaca nosi zaštitnu torbu od Kevlara. Zatim se svi kreću ka centru terena gdje su okupljeni građani koji aplauzom pozdravljaju javnu ličnost. U tom trenutku iz mase izlazi naoružani napadač i poteže oružje na javnu ličnost. Obezbeđenje poteže oružje, napadač pada, slijedi evakuacije javne ličnosti u vozilo uz korištenje zaštitne torbe. Kao što vidite, kolona vozila odlazi sa terena. Napadač je razoružan i priveden.